subotu na stadionu Starog Grada u Bačkoj Palanci u okviru 6. kola Srpske lige Grupa Vojvodina fudbaleri Starog Grada su dočekali do tada prvoplasiranu ekipu Dinama 1945 iz Pančeva. Ova utakmica je važila za derbi 6. kola, a gostujuća ekipa za blagog favorita. Međutim, izabranici trenera Milana Mitrovića su od prvog zvižduka sudije Nikole Bikića gostima stavili do znanja da u Bačkoj Palanci nije lako osvojiti bodove. Već na samom startu, u 7. minutu, domaćini su pogodili stativu, a Nebojša Stojanović je bio skoncentrisan i odbitak sproveo u mrežu golmana Andžića za 1-0. U 28. minutu fudbaleri Starog Grada su pokazali koliko su ubojiti iz kontranapada. Kapiten Žarko Vlajić je povukao loptu sa sredine terena, pobegao odbrani Dinama, driblao Andžića i iz teške situacije našao lopti put do gola za konačnih Stari Grad Dinamo 1945-2-0. Stari Grad se sa 12 osvojenih bodova nalazi na 4. mjestu na tabeli, dok vodeća Mladost iz Novog Sada ima samo bod prednosti. Staropalančani utakmicu 7. kola igraju u gostima već u sredu 16. septembra protiv neugodne ekipe Tise iz Adorijana.